Dobro jutro, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedno izdanje Sunčanog jutra. Nadam se da ste se dobro naspavali, da ste raspoloženi da zajedno ispratimo ovu radnu sedmicu i da dočekamo euforično, vjerujem, vikend koji je ispred nas. Jutros je Sarajevo osvanulo sunčanom. Kako meteorolozi kažu, tako će biti i u toku narednih dana, u toku vikenda, tako da još jedan razlog da budemo sretni što ćemo dočekati ovaj vikend. Mnoštvo tema, zaista mogu reći interesantnih, koji smo vam pripremili u nastavku, stoga nas pratite narednih 90 minuta. Govorimo o poskupljenjima. Evidentna su poskupljenja, uskoro možemo očekivati poskupljenja i kada je riječ o uslugama za uljepšavanje, frizeri najavljuju poskupljenja. O kanal će svoju programsku šemu obogatiti za još dvije emisije bez teških tema. Emitovaće se nedjeljom, o tome ćemo govoriti u nastavku, a vjerujem i da ste čuli da će naš voditelj emisije bez teških tema biti Rijad Gvozden. Naše poznato lice, svima poznato lice O kanala, konkretno dnevnika O kanala, Andi Mioć, najavit će nam svoju novu emisiju. Ne znam da li znate, ali danas je Međunarodni dan žena i djevojaka u nauci, stoga ćemo o tome razgovarati sa jednom mladom naučnicom iz Bosne i Hercegovine, Adlom Kahrić. Mnogo zanimljivih tema smo vam pripremili u narednim minutama. Vjerujem da ćete se dobro zabaviti i ono što je najbitnije edukovati. Kako kažu meteorolozi, proljeće nam ove godine dolazi ranije. Da li su razlog klimatske promjene ili su razlog neke druge stvari, o tome ćemo razgovarati u nastavku. Odmah na početku ovog jutra u naš sunčani studio ovog jutra, mogu reći, stigao nam je naš Bakir Krajinović, koji je meteorolog Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Dobro jutro, Bakire, i dobrodošao. Dobro jutro vama i gledalcima ovog kanala. Bakire, mnoge promjene su se dešavale. Zaista ovog jutra imamo mnogo o čemu govoriti. Zemljotresu koji je pogodio Bosnu i Hercegovinu jučer. Također promjene koje su se jutro zdesile. Hajde prvo da razgovaramo o proljeću koje je moguće da će doći ranije ove godine. Pa, kako smo najavili na početku mjeseca februara, ovaj mjesec, očekujemo topli i sušni i upravo ove visoke temperature zraka, ali i izostanak padavina tokom ovog mjeseca uslovili su da imamo tu percepciju da nam je proljeće stiglo ranije. I klimatološki podaci ukazuju na to da se nešto dešava kada su u pitanju snježne padavine u našoj zemlji, a posmatramo li samo podatke o prvom i posljednjem danu sa snijegom, uočavamo da ovaj drugi, odnosno posljednji dan u godini u sezoni zime sa snijegom se smanjuje. Dakle, snijeg se topi sve brže i brže i sve manje snijega imamo krajem zime. I zbog toga je ta percepcija da nam proljeće stiže i ranije. Ali, naši klimatski uslovi su takvi da i u mjesecu maju možemo imati snježni pokrivač, pa u mjesecu aprilu skoro pa svake druge godine se desi neka nepogoda praćena obilnim snježnim padavinama. Većinom su to oni onaj snijeg koji je jako težak pa i napravi dosta problema na stablima u gradu, ali i drugdje. Tako da proljeće ni kalendarski, ni klimatološki još nije stiglo u Bosnu i Hercegovinu i trebamo sačekati barem ono astronomsko proljeće kako bismo najavili nešto ljepše vrijeme, ali i duži dan. Sve dok je dan kraća od noći, sve manje je energije od sunca i dani su i dalje hladni. Pa evo, iako je ovaj mjesec februar topli od prosjeka, prvih 10 dana je bilo dosta topli od prosjeka. Protekle 4 godine ipak su bile toplije u odnosu na ovu godinu. Nije ovo niti najtoplija, niti najekstremnija godina. 2021. godina je bila ekstremna. U mjesecu februaru u Sarajevu smo imali nadmašen apsolutni rekord za maksimalnu temperaturu zraka. I nažalost, mislim da smo već navikli na ono ekstremno i da to ekstremno zovemo i normalno. I to je ono što donosi klimatske promjene, to je ono što svi mi vidimo da nam proljeće dolazi ranije pa kažemo iz čizama ponovno u papuća, odmah idemo, nema tog prelaznog perioda. Tako da situacija je takva kakva je, ali ipak sačekajmo mi astronomski početak proljeća da bi nam dani bili duži. Kažu da se mnoge promjene u ekosistemu dešavaju. Imamo neke zanimljive podatke koje bilježe naučnici širom svijeta. Biljke u Velikoj Britaniji počinju cvjetati mjesec ranije u odnosu na period prije 200 godina. To je zaista velika brojka. Također, japanska trešnja je prošle godine počela cvjetati 26. marta, što je najranije u posljednjih 1200 godina. Kakve nam se to promjene u ekosistemu dešavaju? Pa,
Federalni hidrometeorološki zavod se bavi i tom oblašću. Mi imamo međunarodna tri fenološka vrta koja su u sistemu monitoringa raznih fenoloških faza određenih biljaka. I sve to ide u kontekstu i proučava se u kontekstu klimatskih promjena, kako faze dolazi, da li je počelo listanje prije u odnosu na protekle godine i svi pokazatelji koji mi prikupimo u Federalnom hidrometeorološkom zavodu idu ka tome da sve počinje ranije kada je u pitanju proljeće i sve ranije se gubi snijeg, sve ranije su one negativne vrijednosti temperatura iza nas, tako da ulazimo brže u proljeće i prema scenarijima klimatskim sve će se to dešavati intenzivnije u budućnosti. Nažalost, ove godine nas je pogodila suša već početkom prva dva mjeseca i izostanak padavina, što je jedan od većih problema, iako ga mi ne osjetimo i ne vidimo ga tako jasno kao što vidimo negativne ili visoke temperature. Ipak suša je jedan od najvećih problema koje nam donosi klimatske promjene i moramo se u budućnosti pozabaviti kako bismo te rizike sveli na minimum i prilagodili se novim uslovima. A kakve posljedice mogu biti, evo, priroda se počne buditi i padne snijeg? Koliko to utiče zaista i na biljke i na ljude? To svakako negativno utiče na i na biljke i na ljude, pogotovo u klimatskim uslovima kakvi vladaju u Bosni i Hercegovini. Mi smo u umjerenoj klimi i navikli smo mi da imamo jasno definisana četiri godišnja doba, kako kalendarski, odnosno astronomski, tako i klimatološki. I upravo je to ono što smo mi naučili i upravo to ono što vlada na našim prostorima. Svaka promjena u prirodi se u konačnici manifestuje negativno kako na samu prirodu, tako i na nas koji smo dio te prirode. I upravo promjene u početku određenih fenoloških faza, ali i u osjeti ugode kada su u pitanju temperature zraka, nas dovode do nekog nestabilnog stanja kada je u pitanju ono što smo navikli. I sve te promjene, kako studije ukazuju, negativno djeluju na ljude. Iako klimatske promjene ne donose samo one negativne posljedice, klimatske promjene donose i nešto pozitivnih posljedica, pogotovo kada je u pitanju poljoprivreda u centralnoj i sjevernoj Evropi. Neke kulture koje se nisu gajile u Skandinaviji počele su da uspijevaju na krajnjem sjeveru Evrope i to je plus kada su u pitanju te zemlje. Međutim, mi se moramo prilagođavati novim sortama kako bismo sve ono što nam je priroda ponudila u ovom trenutku mogli da imamo više koristi od toga. Neke stare sorte koje smo navikli da imamo ovdje, kako voćarskih kultura, tako i ratarskih kultura, sve teže i teže uspijevaju. Zbog toga moramo se okrenuti novim sortama kako bismo se prilagodili novim klimatskim uslovima. I to je nešto na što ukazuju svi izvještaji, kako ovih nacionalnih naših o klimatskim promjenama i prilagođavanje na klimatske promjene, tako i globalni na planeti Zemlji, moramo svi raditi kako bismo pripremili Zemlju i ljude na određenom prostoru, na novonastale uslove, novim kulturama. Da, malo prije ste pomenuli da mi kao ljudi trebamo uticati. Na koji način mi možemo poboljšati ili doprinijeti da se određena situacija poboljša? Ja bih rekao, ono što smo mi uradili, sve do sad što smo uradili je negativno kad je u pitanju priroda. Posljednjih 100-150 godina svojom aktivnošću, kako bismo imali ovako lagodan život kakav danas imamo, doveli smo atmosferu i prirodu u nestabilno stanje, emitujući ogromne količine stakleničkih gasova. Ti staklenički gasovi se zadržavaju u atmosferi duži vremenski period, ali zadržavaju i toplotnu energiju koja dospije sa sunca na Zemlju, čime smo povećali globalnu temperaturu. I na taj način mi smo samo destabilizirali ovako jedan lijep, stabilan prirodni sistem. I ono što mi sad pokušavamo jeste da smanjimo emisije stakleničkih gasova. Međutim, iz godine u godinu one i dalje rastu, iako su velike napore, pogotovo visoko razvijenih zemalja, da uvedu proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora energije, da pokušamo smanjiti emisije stakleničkih gasova tako što ćemo koristiti sve manje i manje nafte, uglja i drugih derivata koji zagađuju najviše atmosferu, unaprijediti saobraćaj. Sve mi to pokušavamo, ali jako spore. A priroda je već dovedena do ruba kada nema povratka.
I mislim da još nismo svjesni, iako smo se dogovorili evo, na posljednjim dogovorima u Glasgowu, pa smo potpisali Pariški sporazum, pa Ujedinjene nacije kroz svoje izvještaje nas upozoravaju. Mi to sve prihvatamo, ratificiramo, usvajamo, ali jako malo radimo na tome da bismo to implementirali i da bismo na kraju krajeva počeli raditi u onom pozitivnom smjeru da zaštitimo ovu prirodu. I mi u Bosni i Hercegovini imamo puno toga izgubiti. Malo je prostora na ovoj planeti koji se mogu pohvaliti ovom klimom. I naša klima nam je dovela i veliki broj turista, pogotovo iz Azije. Ljudi kad dođu u Bosnu i Hercegovinu kažu da je ovo raj na zemlji. A mi nismo ni svjesni toga da živimo u jednom raju gdje imamo i zimu sa planinama gdje je snijeg iznad metar, evo i dan danas je iznad metra snijega na Bjelašnici. Imamo Neum, imamo Primorje, imamo Hercegovinu koja obiluje suncem, Bosnu sa ogromnim šumama, velikim prostranstvima pod šumom, ravnicu u Posavini i sve ono što nam je priroda ponudila, mi evo uništavamo iz godine u godinu. Ali vraća to nama priroda svojim ekstremima i svaki mjesec, evo kako je počela ova godina, dešava se ono što mi predviđamo, a to su ekstremi. Ekstremi su posljedice klimatskih promjena. U neku ruku to su lijepe stvari. Recimo, premašili smo maksimalnu temperaturu u Mostaru. Ja taj sam dan bio u Mostaru. Bilo je divno. Uživali smo svi u suncu, u visokim temperaturama. 20 stepeni Celzijusa u hladu u Mostaru. Bilo je savršeno. Međutim, To je samo jedna strana priče, postoji ona negativna strana priče takvih temperatura i moramo. Kada se desilo u stvari da ta temperatura, dakle mi kao društvo, kao kolektiv možemo da utičemo, da promijenimo samo dok razvijemo tu svijest koju kao kolektiv trebamo imati. A jako je bitno pomenuti i zemljotres koji je sinoć Bosnu i Hercegovinu pogodio, ne samo Bosnu i Hercegovinu i obližnje države, zar ne? Tako je, oko 4 sata zemljotres se javio na prostoru Tuzlanskog kantona, ako se ne varam, epicentar je bio u Srebreniku, jačina je bila 4,2 stepena po Richteru i svaki put zemljotres kad se javi, uzburka i javnost i građane na tom prostoru zemljotres je osjetio i susjednim državama i svaki put takva jedna prirodna nepogoda, odnosno prirodna nesreća koju mi ne možemo predvidjeti, na koju ne možemo djelovati, probudi jednu dozu, veliku dozu straha kod građana. Ali svakako se možemo pripremiti na zemljotrese i svakako da možemo pripremiti naše društvo. Na koji način? Prije svega da naučimo ono što smo iskusili u prošlosti i zemljotrese koje smo imali u Bosni i Hercegovini, onaj najrazorniji u Banja Luci, pripremio je stanovnike Banja Luke, ali i Bosne i Hercegovine da se nešto tako može desiti. I ne smijemo to zaboraviti kada je u pitanju gradnja i kada je u pitanju infrastruktura, moramo je pripremiti i prilagoditi tim seizmičkim aktivnostima koje se mogu desiti u Bosni i Hercegovini i radi se dosta na tome. Treba pomenuti da Institut za standardizaciju Bosne i Hercegovine usvojio i nacionalni aneks po evropskim standardima za seizmiku, tako da postoji propisi, postoji sve ono iz čega možemo naučiti i pripremiti i naše građane, ali i građevine na takve razorne zemljotrese. Dakle, trebamo se edukovati povodom te teme. Ja bih voljela za kraj još da spomenemo, obzirom da je vikend ispred nas, vjerujem da to svi nekako iščekujemo euforično, kakvo vrijeme možemo očekivati za vikend? Danas dosta sunca i lijepih i ugodnih temperatura uz duge sunčane intervale, ali u večernjim satima nam stiže ta jedna promjena na oblačenje koje će usloviti padavine u večernjim satima, ali i ranim jutarnjim satima subote. Te količine neće biti velike, ali dovoljno da pokvare ugodu ovako lijepih vremenskih prilika kakve smo imali proteklih dana. Temperature, dakle padavine, staju već u subotu tokom jutra i ponovno nam se vraća jedan stabilni period sa promjenljivom oblačnošću, ali će biti i sunca. Temperature u centralnim predjelima Bosne oko nule, a dnevne oko 10, na sjeveru Bosne možda čak i do 15, u Hercegovini svakako toplije uz obilje sunca, jutarnje temperature oko 5, one dnevne 16-17 stepeni,
puno stabilnije i puno ljepše vrijeme u Hercegovini nego u Bosni, ali na to smo mi već i navikli. Jutarnja magla je nešto što će pratit će nas narednih nekoliko dana u nedjelju. Ponovno promjenljiva oblačnost, padavine tek u kasnim večernjim satima. Dakle, trebamo imati negdje kišobran pri ruci, ali po potrebi. Tako je, povremeno i lokalno može padati ta kiša, a na planinama snijeg, večeras malo vjetra koji će možda i očistiti atmosferu i to je nešto dobro što nam dolazi sa ovom promjenom, ali i temperature više u odnosu na prosječne temperature za mjesec februar, tako da i u narednih nekoliko dana, naredne sedmice je stabilnije, sunčanije, toplije, ljepše, baš o ovom proljeću koje smo mi razgovarali, iduće sedmice stižu u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, pripremamo kišobrane za ovaj vikend. Mi se svakako, Bakire, družimo i naredne sedmice u okviru naše rubrike Vrijeme. Hvala što si podijelio ove jako korisne informacije sa nama i hvala što si došao u naš sunčani studio. Hvala vam na pozivu.